5. Sorry. Ako je vjerovati Hollywoodu, prigušivači su dodatak koji oružje čine gotovo nečujnim. Dovoljno tihim da naš protagonist može pucati usred gužve, a da se oko njega ne digne nikakva uzbuna. U filmovima je pucanj s prigušivačem sveden na jedva primjetan zvuk. Meta pada, a okolina nastavlja dalje kao da se ništa nije dogodilo. No, koliko je to zapravo istina? Može li prigušivač doista utišati oružje ili je riječ o još jednom upornom mitu? Otkrijmo sada. Naprave koje se montiraju na cijev oružja kako bi smanjile razinu buke, poznate kao prigušivači, odnosno moderatori zvuka, nisu nikakav modernizum. Njihova priča započinje još početkom 20. stoljeća, kada američki izumitelj Hiram Percy Maxim predstavlja prvi komercijalni prigušivač u povijesti, danas poznat kao Maximov prigušivač. Njihov izgled i još više njihov zvuk u filmovima i videoigrama tijekom desetljeća su se mijenjali na poprilično zanimljive načine. Neki prikazi pokušavali su biti realistični, dok su drugi, blago rečeno, otišli u sasvim drugačijem smjeru. Kao što vidimo u ovom francuskom filmu iz 1963. godine. Ili iz filma Corruption iz 1933. godine. Tijekom 90-ih godina razvio se jedan specifičan zvuk prigušivača koji je s vremenom postao gotovo ikoničan. Upravo takav prikaz možemo vidjeti i ovdje, u filmu o Jamesu Bondu GoldenEye iz 1995. U današnje vrijeme filmski autori sve češće nastoje koristiti što realističniji zvuk oružja, ali ga i dalje zadržavaju filmski pojačanim, odnosno pretjerano prigušenim. Upravo takav pristup možemo vidjeti u slavnoj sceni iz filma John Wick 2. No, toliko o Hollywoodu. Što je sa stvarnošću? Kako prigušivač funkcionira i koliko zapravo utišava zvuk? Prije nego što nastavimo, kratko vas želimo upoznati s peticijom za legalizaciju prigušivača u Hrvatskoj. Poveznica se nalazi u opisu videa. Potpisivanje traje manje od minute, a peticija će biti predstavljena i u papirnatom obliku na Zagrebačkom sajmu lova. Svi korišteni podaci temelje se na pouzdanim izvorima i mjerenjima prema američkom vojnom standardu ili njemu ekvivalentnim metodama. Pošto je na kameri jako teško dočarati glasnoću nekog zvuka, usporedit ćemo prvo nekoliko poznatih pušaka, pištolja i njihovih kalibara sa i bez prigušivača pomoću grafika. Ruger American Predator u kalibru 308 Winchester 170 do 173 decibela. AR-15 tip puške u kalibru 5,56 166 do 170 decibela. Glock 19 u kalibru 9 mm 165 do 167 decibela. Glock G21 u kalibru 45 ACP 165 do 167 decibela. Po objavljenim testovima s prigušivačem, zvuk se u Rugera smanjuje na 148 decibela za 25 manje, što bi i dalje oštećivalo sluh. Kod AR-15 vidimo prosječna smanjenja za 36 decibela na 134. Kod Glocka u 9 mm ukupno 133 za 31 decibela manje, otprilike isto kao i kod Glocka G21. U prosjeku, glasnoća pucnja duge puške uobičajenih kalibara iznosi između 155 do 170 decibela, što je usporedivo sa zvukom mlaznog zrakoplova pri poljetanju s vrlo male udaljenosti ili udara groma u neposrednoj blizini. Sa prigušivačem taj zvuk se smanji za 20 do 35 decibela, što je i dalje usporedivo sa zvukom rock koncerta ili motorne pile. Koji je onda zaključak? Drži li se mit o nečujnom oružju s prigušivačem?
Mislim da ćemo vam to najbolje dočarati u videu gdje smo uzeli scenu iz filma John Wick 2 i dodali zvuk koji bi se stvarno čuo da se tako nešto događa u stvarnosti. Uživajte!